Dobroveče, poštovani gledatelji Rast Televizije u izdanju Drevnih tragova. Večerašnja tema je Kosovo. Jedna od najbolnijih tema, najotvorenijih hrana, jedna neurologična točka na Balkanu. Pokojni veliki Rajko Đurđević, imao sam priliku i čast i privilegiju da mi taj čovjek bude prijatelj, jednom u nekom društvu sjedio sa Kara Đurđevićem. I ljudi njegovi koji su bili upratni sa Rajkom, prijatelji, kolege, su se iznenadili kako kralj ne govori srpski. A mudri Rajko kaže sljedeće riječi. Nije problem ako kralj ne govori srpski. Problem je ako kralj ne misli srpski. Kako se misli srpski? Zašto u Srbiji danas ima toliko oprečnih stavova? Zašto u Srbiji danas ima uh, ideja pa da se odreknemo Kosova, da je to jedan teret, da je to da Srbima bi bilo možda i bolje bez Kosova. Moramo se vratiti u prošlost. 1389. godina Turci se šire kao epidemija, kao virus, nepobjedivi su. Jedno za drugim pada svako carstvo prema onim koji dođu. Međutim, srpska vojska na kosovskom polju stoji mirno, sigurno u svojom odluku da se pobije s Turcima. U zoru na dan Svetog Vida, koji je simbol i te naše predačke vjere. Vi kažem, nikad ni tu predačku vjeru ne treba odbacivati. I to poštujemo, i to volimo, ali je krešćanstvo punina onih nada naših predaka. Između Labe i Sitnice, na polju koje se svanja na Golo Šplaninu, srpski velikaši, vitezovi čekaju Turke. Oni napuštaju dvorove svoje, oni napuštaju svoje zamkove, svoje bogatstvo, svoje trudne žene, svoju malu djecu, idu da se tamo bore. A mi danas ne možemo napustiti udobnu fotelju. Turci uzimaju Bugarsku, osvojili su gotovo čitavo Romejsko carstvo ili Vizantiju i na kraju ostaju samo Srbi na braniku kršćanske Evrope. Lazar stolo je u Kruševcu i oni kažu knez, knez, ili car, a narod ga je tako s pravom izvao, dok su uh, ga nazivali i velikim knezom, a i despotom. Evo recimo Andrija Kašiš Miošić ga naziva despotom. Despot je najveća titula posle cara. Murat osvaja sve, bio je moćan, silan i sve tamo premiče učinio je svojim robovima, svojim begovima, svi oni prvaze na islam da bi spasili glavu, da bi spasili svoje bogatstvo. Ali car Lazar mu nudi mir, on neće i kaže dobro, onda ćemo se pobiti pa da vidimo što kaže one pjesmi pa nek uzme moju glavu, ne dam Srbiju. Postoje razni turski izvori koji spominju bitku e, na Kosovu od Ur, e, Urduža pa nadalje i e, kad gledamo koliko je on imao voj, vojsku, često puta je to predmet spora, ja kogogod ovi u Srbiji povisničari pokušali manjiti, mislim da ispod 100.000 nije. Jer firentinski trgovci, koji su vrlo precizni, kažu, procjenjuju oko 100.000, osim toga toliko su i bile snage realno tada turske. Turci su mogli skupiti stotinjak tisuća ljudi. Srbi su imali vjerovatno ne više od 25.000 vojnika. Murat vodi dva svoja sina, Bajazita i Jakoba. Jakoba u stvari. I obratio se toj ogromnoj vojci riječima, begovi u istinu, a Lahovom pomoću mnoge sam vojske nadbio, ali ova bitka nije kao ostale. Znači, to je bitka koja nije kao ostale. Monjahinja Jefimija, svjetevnog imena Jelena, nakon bitke na Marici gubi svog muža, despota Uglješu, Mrnjavčević, jer bitka na Marici je strašna katastrofa. Tamo je južno plemstvo otišlo bez pomoći ostatka ne samo Srba, nego i drugih sa Balkana. I onda su se podavili u Marici, Turci su ih tamo prevarili, znate kako je to išlo. Prvo su im se poklonili, kao priznaju njihovu vlast, a onda pod okriljem noći, odnosno u zoru, dolaze i e, napadaju tabor i u toj pometni mnogi su se utopili, bili su i pijani itd. i tako dalje. I I ona nas izvještava da je Lazar bio spreman, makar i poginuo da brani svoju zemlju. Konstantin filozof, to vam je početak renesanse, kad kaže da Srbija nije imala renesansu, imala je. Evo recimo Konstantin filozof koji piše Červe, koji piše e, na dvoru despota Lazara, pa Konstantin Janjičar, svi oni pišu da je to bila strašna borba. Francuski povisničari kažu, gospodar, očekat ćemo opasan i događaj s tobom. Nek dođu Turci ako hoće, spremni smo da ih e, dočekamo. Nikonovski ljetopis i tako dalje, mnogi drugi. Kaže ovako za Lazara. Taj nije podnio da čeka, da gleda kako se Kristove ovce sjeku i zarobljavaju, nego kao pastir dobri ustremi se protiv Vukova kako bi spasio slovesno stado. Mnogi su pisali nadahnuto od Lazaru u odlazak u borbu od višestrukog strukog i e, nadmoćnijeg neprijatelja. Kaže, bolje u podvig, u smrti nego i stidan život. Nego i stidan i ropski život ko ne dođe na Kosovo i znate dalje. Da li je povijest izabrala Kosovo ili je Kosovo predjelilo povijest? Koliko je bitaka bilo naših predaka na Kosovo još iz antike, niko ni ne pamti. I dolazi strašna osmanska vojska, srpska vojska, Lazar u samodrži su se prečestili i dolazi do bitke. Kako je bitka prošla nije jasno po meni nerješeno. Ginu oba vladara, u to vrijeme to je nerešeno. Da li se Obilić s jednom grupom vitezova uspio probiti do Murata, pa ga je probao ili je već ležo ranje na podu, pa mu je Murad, Murad prišao kako Turci e, e, kažu u svojim izvorima nije toliko bitno, bitno je da ga je ubio. Znači, svi izvori se slažu da ga je Miloš Kobilić, Kobilović, Obilić u stvari, Kobila ovaj, ubio. E sad kako? E, da li je probio se do njega ili je ranjen već ležo pa ga je zadnjim snagama, nije toliko ni bitno. I ob, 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 oba vladara ginu, Turci se povlače i da Mađari, Ugari tadašnji nisu napali i tri mjeseca kasnije Srbiju s leđa. Ne bi Srbija ni pala u vazelni položaj prema, prema Turcima. Tako da e, znamo da su zvona crkve Notre Dame odjekivala, a ne nakon Erovina, nego ovdje. Lijepo to rašanite, pa četiri, nemojte da vas lažu da je to bilo nakon rovina. Na kraju krajeva, najljepše opise Kosovskog zavijeta pisao je dan Dubrovčanin, Ludovic, Crivić, Tuberon. Mavro Urbini opisuje Lazareve riječi. Medo Pucić kaže, tad po strahom divljih janičara iseli se li kod vila sveti, samo ona koja pjesme stvara u pitomi Dubrovnik da leti i vještinom udesnih gusara narodnu nam nevolju posvedi, Ja se naježio. Ta meni sad u krilu stoji, mjerilo mi sve riječi broji. Šta kaže Medo Pucić šta kaže Anton Fabris i drugi najveći dubrovačani 19. vijeka koji su proučavali dubrovačku književnost. Oni kažu da je čitava dubrovačka književnost, renesansa, barok, romantizam, da je nadahnuto kosovskim zavjetom, kosovskim bojem. Kaže, iseliše se sve te vile, a vila pjesnikinja kaže da leti u slobodni Dubrovnik, gdje je kroz tolike vijekove dubrovačke pjesmi, pjesnike nadahnjevalo. Znači, kosovski zavjet je bio toliko moćan da je stvorio najljepše, od, ne od, samo od južnih slovena, nego od svih slovena, Dubrovački renesansov, barok, takve knjige, takvu nauku, sve je to bilo utemeljeno na kosmonskom zavetu, a vi bi ga danas odbacili. O njoj se pisao uh, u grčkoj, mađarskoj, bugarskoj, njemačkoj, engleskoj, španjolskoj. Recimo, francuski zamak Chenonceau ima uh, pet stoljeća staru famansku tapiseriju koja je oslikana kosovskim bojem. Kustos kaže, to je jedna od najvećih bojeva Evrope. Vi imate da su, recimo, što mnogima danas Srbiji nije i drago, jedna hrvatska jedinica je tamo učestvovala. Vodio je posljednji tempar, Paližan, pošto su se tempar iskonili u Dalmaciju i tamo su preživjeli nekoliko desetljeća nakon ukidanja reda. I posljednji ostaci tih tempara bili su u Vrani. U Vrani kod, između Zadar i Šibenika, I vi imate u kosovskom ciklusu to pjevano. Ko ne vjeruje, nek nađe pjesmu. Kosovska bitka se zove i kaže Ko ne jaše vuka, stupa pješke za konjicom hrvatskog bana mačonošća Paliže Ivana. U, u kosovskom ciklusu. Znači imate, imate to. Pa provjerite ako ne vjerujete meni. Inače, Miloš Obilić je bio toliko slavan da je bio od i kod Hrvata. Recimo, Benedikt Kuri Kuripešić 1530. kaže gdje god je prošao među Hrvatima pjevaju u Obiliću. Znači, to nije bilo samo srpski boj, kako da se danas misli. On je bio važan za čitav Balkan i za čitav Evropu. Tako da je Kosovski zavijet nešto što bi i danas mogli kao svoje gledati i Hrvati, i e, ljudi u Bosni i drugdje. Jer su njihovi predsje tamo ginovi. Rekli smo, ne možemo znati da li je poraz, da li je pobjeda, ja bih rekao nerješeno. Ali to je možda, nerješeno je bilo, međutim to je u narednim stoljećima postao izvor nadahnuća imunitet srpskog naroda i kao takva pobjeda. Jer toliki su umrli u krvetu, pa i se ne sjećaju ni njihovi, ni njihovi sinovi. A mi danas pričamo o Biliću. Ja bih rekao da je Kosovski zavijet upravo ono što je uzrok te srpske nadmoći. Zašto Srbi uvijek biraju pravu stranu? Evo, zašto nisu na strani Zapada, NATO, Pakta, Zato što su naučili kroz kosovski zavjet, kad si ti na tome odgajan. Uvijek su na strani slabijeg, na strani pravde, istine, Bože pravde u himni. Srbija kad počinje propadat? Pa kad se odrekla kosovskog zavijeta. Prvo za jugoslovenstvo, onda za titoizama, onda za westernizaciju. Tad počinju problemi. Evo, šta nudi zapad umjesto kosovskog zapada? Znači, zapad koji se urešava samo sebe, onda vi kažete, pa da, ali ne znam, dobra kola su još uvijek na zapadu. Jesu, pa nije sve nevalja. I kad uzmete heroin na početku, vam je dobro. Ali ja vam pričam kakav je kraj zapadne civilizacije koji se već nazire. A ne kako je dok ste na heroinu. Ona je hodajući mrtvac. A svi je nesreće od Libije do Iraka. Hoće ovdje kod nas zapaliti rat. Zapad vam umjesto vjere, porodice, morala, etike, uzdiže nastranost i nakaz svake vrste. On više u sebe ne vjeruje. Šta vjeruju ti ljudi? Evo, šta vjeruje jedan šveđanin? Recite mi pa da vidimo u šta vjeruje šveđanin. U šta vjeruje jedan njemac? On ima suicidalne zapad i autodeskriptine poreve. Kolonijalistički ratovi, terorizam, izbjeglice, pandemije, to su samo simptomi te bolesti. Jer problem zapada nije tehnološki kad pričate o autima, nego moralne naravi. Zapad se odrekno svoje duhovnosti i svojih temelja i zato propada. Evo, Španjolske sudo moguće djetetu od 8 godina da mijenja pol, na primjer. To su zapadne vrijednosti. Kad ljudima uzmete duhovni ideal, oni više nemaju zašto živjeti. Niko ne gine za političku korektnost. Ni za rodnu ravnopravnost, ni za gej parade, ni za multikulturalnost, ni za ženska prava, navodna. Pazite, žena ima prava, šta ima žena prava na zapadu? Da bude ljepa, da bude mlada i da bude promiskuitetna. Inače bi pustili da budu žene, pjevačice, voditeljke i to popularne i sa 60 godina. A ne da voditeljke kukaju da moraju na dijetu. Niko ne gine za Lady Gaga, niko ne gine za ga, ga, ra, ra, za 50 nijansi sive i tako dalje. Jasno je da Zapad ne može pomoći ni sebi. Zato se Srbi trebaju odreći ideje da im Zapad može pomoći. Ali Zapad je još uvijek dobro, dovoljno moćan da može odmoći. I sad dolazimo do ovih situacija na Kosovu. Ne može Zapad riješiti ni svoje probleme. I zato nije Balkan bure Baruta, nego Evropa. A onda ono svoje probleme pošalje ovdje nama na Kosovu. I drma čamas da oni malo e, se relaksiraju. Znači, prvo treba misli srpski, kad misliš srpski, kad imaš srpsku državu u tvornom onda napraviš srpsku paradigmu, onda napraviš srpsku strategiju onda napraviš srpsku taktiku. To nije isto. Sve to ima svoje. Taktika je na terenu, strategija je dugoročna, A paradigma je ona na temelju koje radiš strategiju, kad znaš šta ti je bitno u životu, kad posložiš prioritete. Aj, sad vidite da ostavam prioriteti, ono što ja kažem, nema nazad, iza je Srbije, tako. Ili nema nazad, iza su strane investicije, iza je 20-30 Nema nazad, iza je nova radnja u galeriji Elizabete Franki. Nema nazad, iza je Wakanda Forever, nova Marvelova uspješnica. Za šta ljudi ginu? Ja nisam protiv toga, možda ja obudem išu pogledati taj film. Možda ja kupim nešto od te garderobe. Ja vam pričam da postoje prioriteti. Caru Lazaru i Obiliću isto su voljeli i e, bioskope i ovo da su ih imali. Ili ono što je bilo u to vrijeme. Isto bi to voljeli. Ali su znali šta je važnije. Kažu da se stomak ne može napuniti od ove priče. Pa mi ne živi čovjek samo od kruha, nego i svake riječi koje izlazi od Božih usta. Zašto su i bogati ljudi traže nešto više u životu? Naravno da treba novac. Ko je rekao? Pa Abraham, Izak, Jakov, to su bili multimilioneri u današnje vrijeme. A nime je vjera bila važnija. Pa srpski kraljevi, srpski vladari, svi su završavali život kao monasi. A sve su imali na svijetu. Znači, ako jednom narodu oduzmete ovaj dio, kao što je Kosovski zavijet, nacionalni ponos, nacionalnu svijest, onda tu više na, nije narod, to je rulja. Evo, zamislimo jednu državu koja je nacionalno svjesna. To vam uvijek dajem primjer, recimo Mađarska. I zamislimo u Srbiji koji kažu mi smo potpuno nesvjesni. Onda dođe mađar i kupec je u Srbiju. To se dešavalo. A kad vi meljite svoju paradigmu na kosovskom zavijetu, znači da je nebesko uvijek prije i važnije od materijalnog, ali nije materijalno nevažno, onda ima nešto i od strategije. Jer kosovski zavijet je univerzalan. Njegova ljepota je neprolazna. On je najveći ideal. I on je gotovo nedosteđan kao i svi ideali. A opet je blizu. Nema ništa lakše da to čovjek shvati, a opet je vrlo teško da to shvati. Zapisani u duhovnim genima. Ja svaki put se naježim kad mislim o tome. Znači, šta, je, šta su identiteti srpskog naroda? Sve to savlje, slava, tako, kosovski zavij. To su temelji identiteta. Sve ostalo može, ali ne mora. To nije ideologija. To je odluka koja prethodi svim drugim odlukama. I sad gledajte. Ako imate najslabiji od najslabijih, a to su Srbi sa Kosova, a ja čujem kako vi pričate, i oni imaju dve plate, oni ne plaćaju režije. Pa kako vas nije sramota? Idi ti dole živi, pa ima i dve plate. Evo, ja bi im dao tri plate. Oni su tamo da bi vi ovdje na vračaru grijali dupeta i pili neskafe. Oni su dole. I redan lanac je jako naoliko koliko je najslabija karika jaka. Oni su najslabija karika. Kaže, ne isplati se ginut za kosu. A šta isplati se? Čeka da ti dođe u banci u krug dvojke. To se isplati jednom kad čovjek to tako shvati onda sve se slaže na mjesto. Opet vam kažem, čak da imate čisto ekonomske financijske motive, narod koji je nacionalno svjestan, taj opse Pogledajte Izrael, stotine miliona nepretelskih muslimana oko njega, jedan narod koji je nacionalistički, turcionistički, opstaje. Opstaje. Kako? Sa kakva pa pomaže Amerika? Pa što vi niste se infiltrirali u Ameriku kao oni? Srba i Jevreja je tu negdje malo je više Jevreja. Mogli ste pokušati A šta je sama srž kosovsko zavita? Ljubav. A Isus kaže, nema veće ljubavi nego kad neko svoj život daje za drugog. Situacija na Kosovu ponovo eskalira, barikade, i sad zamislite jednu djevojku od 20 godina, jednog klinca od 15 godina, koji je taj svoj kratak život provao u zvukove sirena, odlazeći na barikade, na protesti, onda se vi imate obraz da žaliti da li njima Srpska država daje neku platu. Pa Srpska država ih prvo sve treba prijaviti na adrese naprednjaka, Tako da, a ne da imaju one papire neke sa zvijezdicom, nego ja bi svakog ovaj, kosovca, a ne kosovara, kako ih vi zovete, prijavio na adresu jednog političara u Srbiji. Tako da dobiju srpske papire da mogu putovati nesmetano. Znači, e, to su ljudi To, to, evo ta klinka, taj klinac koji e, cijeli svoj život su proveli tamo. Je vama lijepo da ne znate oče vam ovaj sa bijelom kapicom pokucat na vrata? Je vama lijepo da vama ruše groblja? I znate kako kaže, kad nuši srpsko groblje ruši, pomaže mu gaši jer se nuši plaši. Znači evo neki dan kod Kosovske viti ne ruše pale crkve. Jedan kamen na Kosovo nisu Albanci donijeli. Znači sad, ja ne pričam kakvi su oni ljudi, uopće me to ne zanima. Evo, u mom privatnom životu bolji su prema meni bili Albanci nego Srbi, Hrvati i Bošnjaci. Ja ne pričam privatno. Znači, prema meni su Albanci nikad, mimo ovog sad što pričam, to je drugo, ali moj privatni život nemam jednu pritožbu na Albanci. Ja pričam da su ti ljudi došli kao migranti na Balkan u 9., 10., 11. vijeku, da su e, nakon Arsenija Čarnojevića velike seobe na selu Kosovo, da ih u prvim popisima uopće nema, i da su ti ljudi etničkim čišćenjima u zadnjih 200 godina Srbe sveli tu na desetak posto. Da imaju podršku Amerike, da imaju podršku Zapada, da rade šta hoće i da ih vodi jedan čovjek koji je inteligentan, koji je vrlo dobar i uspješan političar, a koji je psihopata, koji umjesto da se dogovara, evo, najbolja moguća opcija je, ponovo kažem, da se ide da se ide prema jednoj eh, otvorenom Balkanu, da se ide prema e, tome da granica nema i onda se ne mora ništa rješavati. Kad je otvorni Balkan, kad nema granica ni između Srbije, ni između Albanije, ne mora se tezati to pitanje. U drugom slučaju, ako ikad bude Srba, doći ćemo tiho jedne noći, što sam već puno puta rekao. Jer gledajte, do, po dolazku Turaka na Kosovu, skoro da nije bilo Albanaca tamo, A kad su došli Turci nakon nekog vremena, bilo je 0,26% Albanaca. 0,26% statistička greška. Šta znači Kosovo na albanskom? Ništa. Na srpskom zemlja ptice kosa. Širom etničkog srpskog prostora, pa čak i šire južnih slavena, postoji Kosovo. Postoji Kosovo u opati. Autoksoni stanovnici Kosova nazivaju se drdanci, I naj, po svojoj prilici ti autoktoni stanici Kosova su naši preci, pogotovo preci Srba sa Kosova. Kad uzmete recimo njihovog vladara, zvao se Grabos. Grabo je čisto naše ime. Grabar, grab, grabova, Grabarić, Grabarević, gra, Grabović, to su naša prezimena. Graba, grob, grobnica, groblje, grebati, grablje, grabiti, su naše riječi. Šta znači grabo na albansku? Mi kad god gledamo karte, izvore, dokumente, mi nalazimo... E, srpsko ime na području i Kosova i Balkana još u atličkim e, izvorima. Grad e, koji, e, u stvari više, najmanje dva grada koji imaju srpsko ime. Serbinon, Servitas i tako dalje. Imamo razna plemena, Serveti, Sereti, Serapli, Sardi, Sardati, Sarmati, sve što imaju taj Sar ili Ser nastavak. Ne mora svaki od njih znači da su Srbi, ali imamo čak i recimo imigante Serve, znači imigante Serve, Srbe krajišnike. Kad gledamo koliko je tamo bilo svetinja još za antičke stanovnike Balkana, pa onda koliko tu ima manastira, pa ne znao gdje na svijetu ima toliko manastira, toliko e, svetinja, toliko bitaka ko na Kosovu i da se Srbi toga odreknu. A da ne kažem da je današnja Albanija puna srpskih tamponima. Gotovo cijela Albanija je bila srpska. A kamoli, a kamoli Kosovo. Čak i Skenderbeg, koji se izvorno prezivo Branilović, da ne idemo dalje. Čija je majka bila srpska princeza Vojislava Branković i otac bio Ivan Branilović. Braća, pazite, Staniša, Repoš, Konstantin, sestre Mara, Jelena, Anđelija, Vlajka, mamica, a on Albanac. Da ne pričam o radu Teodore Toleve, a imate još bolje radove srpskih doktoranata, ali ja sam ih pozivao na Teodoru Tolevu zato što ona nije bila srpkinja. Pokojna Teodora. Ali su ih amerikanci gurnuli, žuta kuća, obezglavljivanje Srba, šta su sve radili, rušili srpske crkve, svetinje, razvaljivali. Pa zašto razbijaju crkve kad je to njihovo? I danas smo došli do toga da opet divljaju, da opet kurti divlja, ali ja se nadam da će Srbi biti dovoljno pametni dole na Kosovu i da će im ići samo nenasilnim metodama otpora, da će srpska država status uz njih i da će se iz ove situacije nekako ipak uspjeti izvući. Žao mi je tog naroda dole, žao mi je svega onog što prolaze i stvarno je teško, nemam riječi, na bilo koji način mi srpska država treba pomoć. I humanitarno i tako dalje. I nadajmo se ipak da neće doći do rata na Kosovu i da Evropa neće svoje krize izvoziti ovdje kod nas na Balkan. Završio bi jednom pjesmom koja mene dira u srce, a vjerujem i svakog Srbina, pa i svakog od ostalih južnih slavena koji u sebi ima neku ljubav prema istini, prema pravdi, prema slobodi. Oj Kosovo, rano nad ranama, zar si opet u tuđim rukama? 457 godine bio u Turcima. Bogomolje naše porušiše, naše kuće redom popaviše. Oj Kosovo, srpska rano ljuta, koliko te spomenemo puta o vidovdanu i o svakom svecu i molitve dok učimo djeco. Kunemo se koljevko kostara u krščasni i cara Lazara, pravde bit će iako je spora, jer Kosovo vaskrsnuti mora. Hvala.